Se li sente subito. No! Ti doktor odmah da dođe. Juš ću ti učiniti zube. Daj da mu dijete one. Šta bi? Ne mora da dati zube da ne upadne. E, svire malo. Super. Ja, ljudi, ovo nema ni. A ti da se bili? Ajde, ako je ti. Kamali, oči.